Pripadnici Uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova će od sutra 21. aprila do 3. maja sprovoditi akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju kako bi se tokom vaskršnjih i prvomajskih praznika, kada se na putevima očekuje povećan broj vozila, očuvala bezbednost saobraćaja. Kako se navodi u saopštenju MUP-a, akcija će biti usmerena na otkrivanje najtežih prekršaja kao što su prekoračenje brzine, nepropisno preticanje, upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci, nekorišćenje sigurnosnog pojasa i nepropisano korišćenje telefona tokom vožnje. Također, zbog većeg broja motocikala i mopeda u saobraćaju, policija će i njih kontrolisati. Dana 21. aprila u vremenu od 9 do 13 časova u prostorijama Doma zdravlja Sveti Đorđe u Topoli, Crveni krst Topola u saradnji sa Transfuzijom krvi Kragujevac organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Upućujemo poziv svim sugrađanima starijim od 18 i mlađim od 65 godina da se odazovu na naš apel i daju svoj doprinos u prikupljanju ove dragocene tečnosti, kako bismo što više jedinica krvi obezbedili za naše bolesne sugrađane. Apeluju iz Crvenog krsta Topola. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju treći dan Velike nedelje, odnosno Veliku sredu. Na Veliku sredu se spominje izdaja Jude. Tog dana u spomen na ženu koja je izlila miro na noge Hristove, u crkvama se vrši jedna od sedam svetih tajni.